Šta je mukabela, jeste čuli za to? Nisam nikad čula. Zato nisam čula. Mukabela ti je tamo gdje hođa bude učio. To je mukabela. Ili mislite na taj prostor ili? Mukabela tamo gdje uči hođa, tamo ispred, naprije gore, s prednje strane. To je. Ne mogu to objasniti. Ja pošto nisam odavde, ne, volio bi da ti znam objasniti, ali ne. Da nešto bezveze lupetam, neću da lupetam i hvala i vama. Mukabela je učenje Kur'ana za vrijeme Ramazana. Mukabela je pomoć, jedno drugo pomažu. Na primjer, da ne bi neko gladnio, da ne bi neko zalutao ono gdje ne treba. Znaš, to je mukabela. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Riječ mukabela ima značenje upoređivanja i suočavanja. U islamskoj tradiciji ova riječ se koristi za običaj koji se izvršava tako što jedna osoba uči Kur'an dok druge osobe slušaju šta on uči. U učenju i slušanju Kur'ana putem mukabele ima mnogo koristi, poput posticanja drugih ljudi na učenje Kur'ana te formiranja duhovnog smiraja. Od Ebu Hurere radijallahu anhu prenose da je rekao, rekao Allahov poslanik, neće se sakupiti svijet u neko od Allahovih kuća kako bi učili Allahovu knjigu i međusobom je izučavali, a da se neće na njih spustiti smiraj i prekriti ih milost. Meleki će ih ukružiti, Allah će ih spomenuti kod onih koji su kod njega. Druženje sa Kur'anom, življenje po Kur'anu, najveća je milost i blagodat. Allah Dželešanuhu kaže, ovaj Kur'an upućuje onome što je najispravnije i vjernicima koji čine dobra djela donosi radosnu vijest da ih čeka nagrada velika. Vjernici koji tokom Ramazana slušaju Kur'an i druže se sa Kur'anom, kao i jedni s drugima, čine to ime Boga. Oni vole Kur'an i žele da čuju njegovo učenje, kao što se kaže u sljedećem ajetu. Pravi vjernici su samo oni čija se srca strahom ispune kad se Allah spomene, a kada mi se riječi njegove kazuju, vjerovanje mu čvršćuje i samo se na gospodara svoga oslanjaju. Allah Dželešanuhu kaže, Allah objavljuje najljepši govor, knjigu sličnu po smislu, čije se pouke ponavljaju, zbog kojih podilazi jeza one koji se gospodara svoga boje, a kada spomene ime Allahovo, kože njihove i srca njihova se smiruju. Ona je Allahov pravi put na koji on ukazuje onome kome on hoće, a onoga koga Allah ostavi u zabludi, niko na pravi put neće moći uputiti. Ramazan i Kur'an su bliski, jer uz Ramazan je spušten Kur'an na ovo zemaljsko nebo. U mnogim džamijama širom naše domovine za vrijeme Ramazana uče se mukabele, a u nekima i po dvije ili tri mukabele dnevno. Raduje nas što je mjesec Kur'ana osvojio naša srca i naše živote i što ih oblaže blagotvornom i ljekovitom zaštom od svih negativnosti. Kur'an je, kako to uzvišeni kaže, uputa, lijek, milost i svjetlost. Onaj koji sluša učenje Kur'ana imat će divnu nagradu i poseban položaj kod Allaha Dželešanu, poput onoga koji uči. Imam El-Lejs ibn Sad je rekao, milost koja najbrže stiže čovjeka Allahovog groba je ona koju zasluži pažljivo slušajući učenje Kur'ana, a dokaz za to su riječi uzvišenog. A kada se uči Kur'an, vi ga slušajte i šutite da biste bili pomilovani. Nema nikakve sumnje da je od znakova lijepog i čvrstog vjerovanja slušanje učenja Allahovog govora i šutnja dok se isti sluša, kako bi to učenje Kur'ana utjecalo na ljudska srca i potaklo ih na pokornost i bogobojaznost. Prenosi se od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko posluša učenje jednog ajeta knjige uzvišnog Allaha, bit će mu upisana dva dobra djela, ako prouči jedan ajet, bit će mu svjetlost na sudnjem danu. Prenosi se od Abdullaha ibn Mes'uda da je rekao, rekao mi Allahov poslanik sallahu alaihi ve sellem, uči mi Kur'an, a ja sam ga upitao, Allahov poslaniče, zar da ja učim tebi, a tebi je objavljen? Pa je odgovorio, da. Zatim se učio suru En-Nisa, sve dok nisam stigao do ajeta. A šta će tek biti kada dovedemo svjedoka iz svakog naroda,
a tebe dovedemo kao svjedoka protiv ovih, kada je on rekao, sad je dosta. Pogledao sam ga i vidje kako mu oči suze. Boži poslanik je rekao, najbolji ibadet mojih sljedbenika jeste učenje Kur'ana. Najbolji među vama jesu oni koji nauče Kur'an i druge podučavaju njemu. Ko posluša ajet iz knjige Allaha Dželešanu, bit će mu to svjetlo na sudnjem danu. Onaj ko vješto uči Kur'an, bit će u društvu sa pisarima, melekima, časnim i čestitim. Ako ga uči zamuckujući i s poteškoćom, imat će dvije nagrade. Onaj u čijim grudima nema ništa iz Kur'ana je kao razvaljena i napuštena kuća. Huzeif radijallahu anhu kaže, klanjao sam sa Božim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa je počeo učiti suru El Bekare i kad god bi naišao na ajete o milosti, tražio bi je. A kada bi učio ajete o kazni, tražio bi utočište. A kada bi učio ajete u kojima se ističe nešto što je nespojivo s Allahom, slavio bi Allaha. Kada je završio, rekao ono što bi govorio po završetku učenja cijelog Kur'ana. Bože moj, ukaži mi milost Kur'anom. Učini mi ga vođom, svjetlom, uputom i milošću. Bože moj, vrati mi u memoriju ono što od njega zaboravim i poduči me onome što mi je od njega nepoznato. Podari mi da ga učim tokom noći i dana i učini mi ga jamcem, gospodaru svjetova. Amin.